utorak 11. novembra u sportskoj hali osnovne škole Rasko Nemanji Cvet i Savu u Novoj Pazovi od 10 časova biće održan tradicionalni festival odbojke i memorijalni turnir Milan Mitrović u organizaciji odbojkaškog kluba Mladost iz Nove Pazove. Nakon uređenja kanala u Njegoševoj ulici nastavlja se akcija čišćenja kanala u Novoj Pazovi. Utorak 4. novembra u Omladinskoj ulici očišćeni su kanali sa leve strane u delu između Ratka Pavlovića i Veljka Vlahovića. Predstoji nam još jedan bogat sportski vikend, 4 utakmice u Novoj Pazovi. Niz utakmice otvorit će futboleri Radničkog koji dočekuju futbolere Vršca u subotu 8. novembra o 13 časova. Istog dana u 17 časova košarkaši Nove Pazove dočekaće komši iz Golubinaca ekipu Jadran. U nedelju nas očekuju dve utakmice u sportskoj hali osnovne škole Rasko Nemanji Cvet i Sava. Od 18 časova rukometaši Nove Pazove dočekuje ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka, dok je utakmica između KMF Nova Pazova i KMF Wintersport zakazana za 20 časova i 30 minuta. U sredu 5. novembra od 17 časova javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija vršiće ispiranje vodovodne mreže u Novoj Pazovi, jer su ispitivanja koje je vršila austrijska konsultantska kuća Setek završena. Ispiranje će trajati nekoliko sati, nakon čega će voda ponovo biti bistra. Ukoliko građani i nakon ispiranja primete mutnu vodu, molimo da isto prijave na telefon 022 321 265 koji je otvoren od 0 do 24 časa. Ovih dana zasađeni su i poslednji drvored u ulici Knez Mihaila na šetalištu pored pijace, čime je završeno sađenje drveća u ovoj ulici. Nakon toga radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća nastavili su da rade na postavljanju novog drvoreda na desnoj strani ulice Cara Dušana. Veći deo pešačko-biciklističke staze u zoni radova u glavnim ulicama je završen. Na levoj strani Cara Dušana u delu od policijske stanice do centra u toku je raščišćavanje terena. Kada je u pitanju desna strana ulice Kralja Petra Karađorđevića deo do autobuske stanice, završeni su radovi na izmeštanju instalacija, dok se sa druge strane puta radi na asfaltiranju novih parking mesta. Ljubitelji filma moći će i sledeće nedelje da uživaju u našem bioskopu. U četvrtak 6. novembra u bioskopu Novoj Pazovi prikazivaće se dva nova filma. U 18 časova animirani porodični film Daj gol u 3D projekciji i u 20 časova nova domaća drama Branio sam mladu Bosnu u 2D projekciji. Cena ulaznice je 250 dinara. Prvu nedelju novembra obeležit će temperature iznad proseka za ovo doba godine. Utorak, sredu i četvrtak pretežno sunčano i toplo bez padavina, maksimalna temperatura dostići 20 i ponedeljak.